Prema zvaničnom kursu Narodne banke Srbije, 1 evro danas košta 117,24 dinara, 1 dolar 102,98 dinara. Cena pšenice na Novosadskoj produktnoj berzi iznosi 21,96 dinara po kilogramu bez PDV-a, kukuruza 21,28 dinara bez PDV-a, soje 51,27 dinara bez PDV-a. Cena nafte na međunarodnom tržištu stagnira, pa barel košta 64,74 dolara. Saobraćaj u Srbiji biće danas pojačanog intenziteta i usporeniji zbog popodnevne magle pored reke Kotlina, saopštio jutros Automoto savez Srbije. Kolovozi će tokom dana biti mestimično vlažni zbog najavljenih kratkotrajnih i lokalnih pljuskova. Zadržavanja nema na naplatnim rampama ni na graničnim prelazima za putnička vozila, ali ih ima za teretna. Kamioni i šleperi na prelazu Batrovci na izlazu iz zemlje čekaju 3 sata, na Šidu 2, a na graničnom prelazu Kelebija oko sat vremena. U Srbiji ujutru i delom prepodne u istočnoj polovini Srbije, kao i u brdsko-planinskim predelima na jugozapadu zemlje, umereno do potpuno oblačno, ponegde sa kratkotrajnom kišom. U ostalim krajevima pretežno vedro. U toku dana u svim predelima promenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima, a pojava kratkotrajne kiše ili pljuska sa grmljavinom biće retka i izolovana pojava. U jutarnjim i večernjim satima duvaće severozapadni vetar slab do umerenog intenziteta, a tokom dana u većini predela umeren do jak. Najniža temperatura od 9 do 14, najviša dnevno od 22 do 24 stepena.